ovde, na platovu ispred crkve Svetog Marka u Beogradu sutra, na Vidovdan, u 19 časova, okupit ćemo se da pokažemo solidarnost sa Srbima na Kosovu i Metohiji na poziv pokreta za odbranu Kosova i Metohije. Aktuelna vlast u Beogradu ne radi ništa da bi pomogla Srbima na severu Kosova i Metohije koji stradaju pod šiptarskim terorom. Dok su Srbi uhapšeni na Kosovu i Metohiji još uvek u šiptarskim zatvorima, ovdašnja vlast oslobađa Kurtijeve policajce. Zato je vreme da pokažemo koliko nam je stalo do Kosova i Metohije i pošaljemo jasnu poruku aktuelnoj vlasti i čitavoj međunarodnoj zajednici. Stop nasilju nad Srbima na Kosovu i Metohiji i ostavka onoga koji je najodgovorniji za prihvatanje protivustavnog izdajničkog francusko-nemačkog sporazuma o priznanju lažne države Kosovo, a to je Aleksandar Vučić. Plato ispred crkve Svetog Marka, Vidovdan u 19 časova.